Javno-privatno partnerstvo je jedan od najboljih i najefikasnijih modela investiranja u kapitalne projekte. U sklopu ovog projekta uveliko su pokrenuti radovi na asfaltiranju ulica na više lokacija po naseljima u opštini Stara Pazova, a za manje od 120 dana svaki registrovani zemljani ili nasuti put sa statusom ulice biće asfaltiran po najvišim standardima. Kao što smo i najavili, to je jedan od tri projekta javnog privatnog partnerstva gde smo našli način da finansijski zatvorimo konstrukciju i uradimo ono što je najpotrebnije za građane. Evo, počela je realizacija tog projekta, asfaltiranje svih neasfaltiranih ulica na teritoriji opštine Stara Pazova u dužini od 28 km. U Novoj Pazovi smo obišli pripremne radove na asfaltiranju ulice Milenka Savića, a u ovom naselju u planu je da se asfaltiraju četiri ulice koje do sada nisu imale asfalt. U mesnoj zajednici, znači do sada je kompletno bilo sve asfaltirano, samo je ostala Nova 8, Milenka Tepića, znači krak Beogradske i u Novoj Pazovi će kompletno biti sve asfaltirano. Koliko dugo su građani u tim ulicama živeli u takvim uslovima? Pa znate sada reći, jer ovo je naselje šireno, pa to je ovo, 10-20 godina je ovdje ovaj deo bez asfalta. Asfaltiranje ulica je samo jedan od tri projekta koja će biti realizovana u okviru javno-privatnog partnerstva, čiji ugovor o realizaciji opština nedavno potpisala. 28 km neasfaltiranih ulica na teritoriji opštine Stara Pazova će biti asfaltirano, a neke od tih ulica su bez asfalta i više decenija.